Kako je istakao generalni direktor Mirko Petrović, Dunav osiguranje u 2019. je ostvarilo bruto dobit od 29,1 milion evra, što je u odnosu na 2018. godinu povećanje za 97%. Mi smo prošle godine obeležili 45 godina od poslovanja pod imenom Dunav osiguranje. Veliki jubilej da 45 godina poslujemo pod imenom Dunav i baš u toj godini smo zabeležili rezultat poslovni koji je najbolji u posljednjih 30 godina. U prethodnoj 2019. godini mi smo stvarili bruto dobit od 29,1 milijuna eura. To je povećanje u odnosu na 2018. godinu za 97%. Kao posebno značajan, Petrović je naveo rast investicione aktivnosti Dunav osiguranja, jer to, dodao je on, pokazuje finansijsku snagu i investicione fondove te kompanije. Mi smo prošlu godinu rastu investicione aktive za 22%. Naša investicione aktive iznosi 294 miliona eura, a 2018. godine iznosila 240 miliona eura. Najlikvidniji deo naše investicione aktive u 2019. godini iznosi 250 miliona eura, a u 2018. godini iznosio 128 miliona eura, što je rast od 22%. Naša tehnička rezerva iznosi danas 259 miliona eura i raste su 11,6% u odnosu na prethodnu godinu. Tehničke rezerve Dunav osiguranja danas iznose 259 miliona evra. Svi finansijski pokazatelji pokazuju ozbiljan rast Dunav osiguranja. Kako je Petrović rekao, ukupan prinos na kapital viši je za 22%. Dunav osiguranje zadržalo je tržišno učešće koje je oko 27%, što je potvrdilo lidersku poziciju Dunav osiguranja na tržištu osiguranja u Srbiji.